Dobar dan, dobrodošli u ovaj video. Danas ćemo govoriti o respiratornom sistemu kod čovjeka, to jest o sistemu organa za disanje. Kao uvijek, molim vas da se raspodelite na vaše stolice, da možete se slobodno zavaliti i uživajte u ovom video zapisu. Bez tečnosti čovjek može preživjeti nekoliko dana, a bez hrane čak par sedmica, ali kontinuirani dotok kisika organizmu je uvijek potreban. Kisik se gotovo pa nikako ne može lagerovati. Organizam svoju energiju dobija oksidativnom razgradnjom hrane, pri čemu nastaje CO2 koji se mora predati spoljašnjoj sredini. Razlikujemo unutrašnje i spoljašnje disanje. Unutrašnje disanje podrazumijeva potrošnju kisika i stvaranje CO2 prilikom razgradnje hranjivih materija i sintezu ATP-a. Sinonim je biološka oksidacija koja opisuje metaboličke procese u našim stanicama. Jedan od tih procesa je stvaranje energije. Centri disanja su mitohondrije, to jeste ćelijske organele koje imaju svoju vlastitu DNK i one su energetske centrale našeg organizma i centri disanja, u njima se sintetizuje ATP. Malo kasnije ćemo nešto detaljnije reći o mitohondrijama. Razlikujemo dvije vrste spoljašnjeg disanja, a to su plućno disanje ili ventilacija i kožno disanje ili perspiracija. Da, dobro ste čuli, čovjek je itekako u stanju da vrši razmjenu gasova putem kože, ali ne u dovoljnoj količini. Mi ipak nismo amfibije i nemojte da vas to zavara. Nakon što smo saznali nešto o procesima disanja, bacimo pogled na ventilaciju, to jeste proces koji nas najviše interesuje. Kao što možete vidjeti, razlikujemo dva bitna procesa, to jeste udisanje ili inspiracija koji predstavlja aktivan proces, izdisanje, ekspiracija koji predstavlja pasivan proces. Zašto aktivan, a zašto pasivan proces ćemo sada objasniti. Ventilacija se odvija na dva načina, to jeste plućno disanje se odvija na dva načina. Razlikujemo trbušno disanje i razlikujemo prsno disanje. Kod trbušnog disanja elementarnu ulogu igra dijafragma, to jeste mišić koji se nalazi neposredno ispod vaših pluća i on je odgovoran da podijeli vašu tjelesnu duplu na dva dijela, to jeste odvaja pluća od organa za probav. Vi ste u stanju da vršite kontrakciju dijafragme, pošto je ona izgrađena iz poprečno prugastog mišićnog tkiva, i prilikom kontrakcije dijafragme, kao što možete vidjeti na osnovu ove strelce, će se ona kretati prema dole. Organi za probavu bivaju stisnuti, to jeste malo spušteni, a volumen u grudnom košu će se povećati. To omogućava da u pluća uđe vazduh. Prilikom opuštanja dijafragme ona se vraća na prvobitno mjesto i vazduh biva istisnut iz pluća. Kod prsnog disanja elementarnu ulogu igraju interkostalni mišići, to jeste mišići koji se nalaze između vaših rebara. Vi kontrakcijom rebarnih mišića podržujete rebra, kao što možete vidjeti na osnovu strelce, i na taj način povećavate volumen u vašem toraksu, to jeste grudnom košu. Opet će vazduh iz atmosfere da dospije do vaših pluća i na taj način udahnete. Kad opustite mišiće, će se rebra vratiti na prvobitna mjesta i vazduh iz vaših pluća će napustiti vaš organizam. Inspiracija je dakle aktivan proces zato što trošite energiju prilikom kontrakcije ovih mišića, a ekspiracija je pasivan proces zato što samo opuštate mišiće i na taj način ne trošite energiju. Odrastao čovjek 70% diše trbušno, a 30% prsno, dok novorođenče 100% diše trbušno, zato što ono nije u stanju da pokreće
svoja rebra. Ukoliko se nalazite u stanju male energetske potrošnje, na primjer kada sjedite, vaš organizam će disati trbušno, a ukoliko se puno krećete, bavite sportom, onda će disati prsno. Malo prije smo čuli i da kožom dišemo, pa se pitamo zašto ona ne obavlja sav posao. Razlozi su višestruki, a glavni razlog je malena površina kože. Ona prvenstveno fungira kao mehaničko-hemijska barijera sa spoljašnjom sredinom. Naša pluća imaju površinu od oko 100 metara kvadratnih, dok koža s druge strane ima površinu od svega 1,5 metra. Na ovoj slici vam je prikazan pojednostavljeni proces disanja. Naša pluća primaju vazduh i filtriraju kiseonik iz njega, a taj kiseonik primaju eritrociti. To su crvene krvne pločice u vašoj krvnoj plazmi. Naša krv se pumpa u sva tkiva i organe kojima je potreban kiseonik, to jeste do svake ćelije u vašem organizmu. Ove ćelije, organi i tkiva proizvode ugljen dioksid i predaju ga eritrocitima. Oni ga putem krvi transportuju do pluća i tu ga predaju plućima. To ćemo mi izdahnuti. Na koji način se to sve dešava ćemo sada vidjeti. Da bi nam proces disanja bio jasniji, mi moramo baciti pogled na anatomiju disajnih puteva. Vazduh iz atmosfere u naš organizam dospijeva na dva načina, i to preko usne i nosne duplje. Nakon što je vazduh ušao u naš organizam, on prolazi kroz ždrijelo i ide kroz traheju, koja se grana na dvije bronhije. Te bronhije se granaju na sve manje bronhiole, a bronhiole završavaju najmanjim strukturama pluća, a to su alveole. Kao što možete vidjeti na slici, bronhije, kao i sama traheja, je obložena hrskavčavim tkivom. Ta hrskavca je tu da spriječi kolabiranje. Kolabiranje predstavlja zatvaranje šlaufa. Osim hrskavce, bronhiole i bronhije su građene iz glatkog mišićnog tkiva. Razmjena gasova se odvija u alveolama. Kako i na koji način ćemo sada vidjeti. Da bi vazduh dospio do alveola, on struji kroz bronhiole, alveolarne prolaze, pa dolazi do alveolarnih vrećica. Ove vrećice imaju prečnik od oko 0,1 mm. One imaju oblik grozdova. Oko njih se nalaze kapilari koji transportuju krv siromašnu kisikom. Pri tome krv predaje ugljen dioksid alveolama, pa preko njih se on izbacuje iz organizma. A drugi krvni sudovi dovode krv bogatu kisikom. Ova razmjena gasova se odvija na sljedeći način. Alveole posjeduju zid izgrađen od tip 1 pneumatičnih stanica. U zidu postoji zofaktant koji se sastoji od bjelančevina i lipida. Taj zofaktant opušta napetost membrane i tako gasovi prolaze bez problema. Oni su u stanju da vežu kisik zahvaljujući molekula hemoglobina, to jeste jedne vrste hromoproteida. Hemoglobin sadrži 4 atoma željeza, pomoću kojih se kovalentnom vezom veže kiseonik. On će dalje putem krvnih sudova transportirati cijeli kiseonik do svake ćelije. Proces kojim se kisik na eritrocitima lageruje je difuzija. Kod difuzije se supstance kreću iz područja više koncentracije u područje niže koncentracije. U našem slučaju igraju koncentracija kisika u krvi i alveolama uloge. Razmjena molekula se odvija preko graničnog sloja, alveolarnog zida. Brzina odvijanja difuzije zavisi od debljine membrane i njene propusnosti. Temperatura vazduha također utječe na propusnost membrane, jer pri ekstremnim temperaturama ne funkcioniše tako dobro, odnosno nikako. Parcijalni pritisak na pojedinačnim dijelovima pluća je od elementarne važnosti.
Morate znati da tečnost i gasovi ne mogu formirati međusobno čvrste veze. Gas se tečnošću samo zaokupi, to jeste zatvori. Gas ima težnju da taj prostor sa tečnosti napusti i ta težnja se zove gasni pritisak. U organizmu vladaju različiti pritisci i oni se nazivaju parcijalni pritisci. I oni teže da ga odaju, to jest, sada se pitamo ko kontroliše disanje. To kontroliše centar za disanje koji se nalazi u produženoj moždini. Kontroliše proces disanja tako što izazove draž za disanje. To ovaj centar radi tako što kontroliše količinu CO2 u krvi, tako što mjeri pH vrijednost krvi. Normalna pH vrijednost krvi je između 7,3 do 7,4. Ako pH vrijednost prevrši izvjesnu granicu, centar za disanje izaziva refleks disanja. Tim refleksom on izaziva disanje. Udahnuti vazduh mora proći kroz usta ili nos, zatim u ždrijelo pa kroz traheju. Onda ide u pluća gdje se odvija taj proces disanja. Postoje gornji i donji disajni putevi. U gornje disajne puteve spada nos, ždrijelo, odnosno farinks i grkljan ili larinks. U donje puteve spadaju traheja, bronhije i alveole. U nosu razlikujemo gornji, koštani dio i donji, hrskavičavi dio. Vidite mirisni živac režanj koji ima puno vlakana. On se zove nervus olfactorius. Spada u 12 moždanih živaca, omogućava nam disanje. U nosnoj dupli razlikujemo gornju i donju nosnu školjku. One su sluznicom prekrivene i imaju razne funkcije. U ovom prostoru se vazduh treba ugrijati. Pogotovo zimi hladan vazduh smeta organizmu jer može izazvati razne infekcije. Da se to ne bi desilo, vazduh se grije i može se udisati. Sljedeća funkcija je vlaženje vazduha i najvažnija funkcija je čišćenje vazduha. U sluznici imamo fine dlačice, takozvane cilje. One prenose male čestice, to jeste prljašnu u pravcu ždrijela, koje najčešće progutamo. U našoj lubanji postoje izvjesne tjelesne šupljine, koji se zovu sinusi. U naše sinuse ubrajamo frontalni, etmoidni, sfenoidni i maksilarni. Sinusi postoje da reduciraju masu lubanji. Služe i za povećanje nosne površine. Jako neprijatno postaje kada se oni upali. Prilikom upale se oni napuni gnojem ili nekom drugom štetnom tečnosti i to izaziva veoma ružan osjećaj u glavi. Čak može doći do formiranja polipa, ali to sada ne morate znati. Naše ždrijelo ili larynx se može podijeliti na tri bitna dijela. To su nasofarinks. On provodi vazduh udahnut nosom do laringofarinksa, to jeste do zadnjeg dijela, a srednji dio, orofarinks, provodi vazduh udahnut ustima do laringofarinksa. Ždrijelo je mišićasta cijev koja nam daje mogućnost gutanja. Važna funkcija ždrijela je imuna odbrana. Hranom unosimo mnoge bakterije koje eventualno moramo odbraniti. To za nas rade krajnici, to su limfatični organi. Trebate još znati da se ždrijelo nalazi ispred jednjaka. Sljedeća struktura koju ćemo posmatrati je grkljan. U grkljanu se nalaze glasne žice. Traheja se u donjem dijelu dijeli na desnu i lijevu bronhiju. U slučaju da nešto progutate, na primjer dijete da proguta Lego kockicu, veća je šansa da će ta Lego kockica otići u desnu bronhiju. Mitohondrije se nalaze u citoplazmi ćelija. Odgovorne su za disanje. Zovu se još centri disanja. One uzimaju kiseonik iz krvi jer to im treba da proizvedu ATP, to jeste energiju. Proizvodnjom ATP-a nastaje CO2 koji se predaje krvi.
Unutrašnje disanje se odvija u ćelijama. Sljedeća bitna struktura koju moramo posmatrati je pleura. Pleura se sastoji iz rebarnog krzna koji se nalazi na rebrima i plućnog krzna koji leži na plućima. Između njih se nalazi pleurina šupljina koja je ispunjena tečnošću. Ona igra ulogu u izjednačavanju pritisaka. U plućima je veći pritisak nego u pleurinoj šupljini. Zbog toga plućni pritisak gura pluća na pleuru i tako je drži zategnuti. U slučaju da se pleura ošteti, na primjer kad vas neko ubode nožem između rebara, tada će doći do kolabiranja jednog plućnog krila. Razlog zbog kojeg se to dešava je jednostavan. Atmosferski pritisak postaje dosta veći nego pritisak u plućima i pluća će samo da se skupi. Sad ćemo nešto reći o količini vazduha koji vi udahnete i koliko to može vazduha stati u naša pluća. Zdrav čovjek udahne od 13 do 20 puta u minuti. Pri normalnom stanju, nekom bazalnom stanju, znači kada trčite, kada se puno ne gibate, na primjer kada sjedite, onda vi udahnete otprilike pola litra, to jeste 500 ml vazduha. Ukoliko se mnogo krećete i napinjete, onda možete čak do 2 litra da udahnujete. Ako hoćete da izdahnete sav vazduh vaših pluća, to nećete nikad uspjeti, uvijek će ostati izvjesna količina u plućima. Ukoliko vam je ovaj video pomogao, bio bi vam mnogo zahvalan ako bi ga podijelili i ako bi ostavili jedan like i subscribe. Hvala na vašoj pažnji i vidimo se u sljedećoj oblasti.